Dobar dan, dobrodošli na nastavak naših tribina posvećenih vladavini prava u Evropskoj uniji. Nastavljamo tamo gde smo stali prošle nedelje, prošlog meseca. Ako se sećate, ako redovno pratite, govorili smo o prvom stubu, odnosno o pravosudnim sistemima, prvom stubu vladavine prava, odnosno o pravosudnim sistemima. Danas se na to nadovezujemo i govorimo o drugom i trećem stubu, drugi stub kao borba protiv korupcije i treći pluralizam medija i sloboda medija. Nije bilo tako planirano, ali se slučajno poklopilo, doduše sa 7 dana zakašnjenja sa Međunarodnim danom borbe protiv korupcije, tako da je ispalo sasvim odgovarajuće zašto danas baš govorimo o borbi protiv korupcije, jer se prethodnih dana vrlo intenzivno na medijskoj sceni u Srbiji govorilo o borbi protiv korupcije, pa samim tim dajemo i naš skromni doprinos ovoj temi. Naravno, današnja tema biće posvećena borbi protiv korupcije u državama Evropske unije. Vidjet ćemo zapravo neke dobre prakse i kako izgleda borba protiv korupcije, efikasna borba protiv korupcije, a kako izgleda, vidjet ćemo i one druge primere, one loše đake koji su najčešće među novim državama članicama. To su oni primjeri slični našem primjeru. Dakle, i zato je dobro da vam predstavim i dobre prakse u ovim stubovima i ono što ne valja, odnosno ono što se kritikuje kod Srbije i kod država kandidata koji dolaze sa Zapadnog Balkana. Najčešće neki od tih elemenata su za kritiku i u novim državama članicama. Borba protiv korupcije je od presudnog značaja za održavanje vladavine prava. Naravno, to ne umanjuje značaj ostala tri stuba, ali nekako borba protiv korupcije se nalazi u sedištu vladavine prava. Zašto se nalazi u sedištu? Zato što korupcija podriva, ukoliko postoji korupcija, ona podriva funkcionisanje države, celokupne države i njenih javnih vlasti na svim nivoima, znači počevši od centralnog, preko lokalnog i regionalnog. I ukoliko postoji korupcija kao takva koja podriva funkcionisanje države uopšte, onda je to dobar okidač da nastane organizovani kriminal. Da bi se to sprečilo, neophodno je uspostaviti efikasan antikorupcijski okvir, zatim transparentnost i integritet u vršenju vlasti. Evropska unija je naravno odavno prepoznala potrebu da se donesu sveobuhvatne strategije prevencije borbe protiv korupcije, koje bi trebalo da imaju za cilj da se poveća transparentnost i integritet u svim sektorima društva, kako zapravo te preventivne sveobuhvatne strategije za borbu protiv korupcije funkcionišu, tako što one treba da uzmu u obzir sve uzroke koji dovode do korupcije, ali ne samo uzroke, nego i pretnje, faktore rizika i ranjivost. Tako da, ovo je, dakle, preventivna dimenzija borbe protiv korupcije koja se realizuje najčešće kroz sveobuhvatne strategije. Međutim, imamo i ono što se zove represivna dimenzija borbe protiv korupcije. Znači, kako ćemo da kaznimo slučajeve korupcije kroz jedan efikasan krivično-pravni sistem. Dakle, da bismo mogli da imamo efikasan represivni sistem za borbu protiv korupcije, neophodno je da postoje nezavisni i nepristrasni pravosudni sistemi koji bi onda sprovodili antikorupcijsko zakonodavstvo kroz vršeći nepristrasne istrage zajedno sa efikasnim, proporcionalnim i, kako se to u pravu zove, odvraćajućim sankcijama, uključujući i uspešan povraćaj prihoda koji je stečen od korupcije. Dakle, neophodno je da za uspešno funkcionisanje represivne dimenzije u borbi protiv korupcije da postoji dobar pravni i institucionalni okvir, što podrazumeva odgovarajuće administrativne sudske kapacitete i kapacitete za sprovođenje zakona. Ali ono što je apsolutno važnije od svega ovoga jeste postojanje političke volje da se mere i zaista sprovedu, dakle da se borba protiv korupcije zaista i izvede u praksi. Džabe strategije prevencije ukoliko se ne postoji politička volja da se te mere sprovedu. Takođe, ono što je neophodno u uspešnoj borbi protiv korupcije jesu i nezavisni i pluralistički mediji, posebno istraživačko novinarstvo, kao i aktivno civilno društvo,
jer i istraživačko novinarstvo i aktivno civilno društvo igraju vrlo značajnu ulogu u nadzoru javnih poslova, odnosno u otkrivanju mogućih slučajeva korupcije. To je jedan od razloga zbog koga sam danas povezala drugi i treći stup borbu protiv korupcije i pluralizam medija, zato što su to vrlo usko povezana dva stuba. Takođe, borba protiv korupcije je povezana i sa zaštitom finansijskih interesa Unije. Šta to znači? To znači da postoji jedno telo na nivou Unije koje se zove Komisija za borbu protiv prevara ili skraćeno OLAF, koje sprovodi unutrašnje i spoljne istrage u svrhu borbe protiv prevara, korupcije i drugih ilegalnih aktivnosti koje pogađaju finansijske interese Unije. A zašto je ovo važno? Zato što prema ugovoru o funkcionisanju Evropske unije, odnosno članu 325, države članice i Unija moraju da preduzmu odgovarajuće mere za suzbijanje prevare i bilo kojih drugih nezakonitih aktivnosti koje pogađaju finansijske interese Unije. Među ove bilo koje druge nezakonite aktivnosti apsolutno spada i korupcija. Samo jednu malu digresiju da napravim. Ugovor o funkcionisanju Evropske unije, zašto ga pominjem, i čini mi se da možda nisam do sad pravila razliku za one koji nisu iz materije, kakav je to ugovor. To je zapravo jedan od dva ugovora u okviru ugovora iz Lisabona. Dakle, ugovor iz Lisabona, onaj poslednji ugovor donet 2007. godine, ima dva dela. Jedan je ugovor o Evropskoj uniji, a drugi je ugovor o funkcionisanju Evropske unije. Tako da kad kažem ugovor o funkcionisanju Evropske unije, ili kad kažem ugovor o Evropskoj uniji, to je zapravo Lisabonski ugovor. Dakle, da bi bilo jasnije za sve buduće praćenje mog pominjanja ovih stručnih termina, odnosno tih osnivačkih ugovora. Koje telo će se baviti zapravo borbom protiv prevara, odnosno zaštitom finansijskih interesa Unije? Bavit će se jedna nova institucija, odnosno jedno novo telo, to je Evropsko javno tužilaštvo. Ono će imati presudnu ulogu u tome. To je institucija koja se trenutno uspostavlja. I to nezavisno tužilaštvo Unije biće nadležno za istragu, krivično gonjenje, za zločine protiv budžeta Unije, poput prevare, korupcije ili za izricanje presuda u vezi sa PDV-om. Naravno, ovo je jedna od institucija u kojima ne moraju da učestvuju sve države članice. Zašto ne moraju? Zašto su neke institucije u kojima moraju da učestvuju, neke u kojima ne moraju? Zato što oblast tužilaštva spada u oblast pravosuđa, gde zapravo ta nadležnost nije preneta skroz na nadležnost Unije, već je podeljena sa državama članicama. Pa tako, kao što imamo da nisu sve države članice Šengena, da nisu sve države članice ekonomske i monetarne unije, tako imamo i da nisu sve države u okviru Evropskog javnog tužilaštva. Naravno, trenutno učestvuju 22 države i one koje ne učestvuju su upravo neke od onih koje ne učestvuju ni ovim ostalim aktivnostima, odnosno politikama, to su Švedska i Danska. Naravno, pogađate Poljska i Mađarska koje iz nekih drugih razloga ne učestvuju u ovom Evropskom javnom tužilaštvu za sada, i Republika Irska koja je takođe jedna od ovih koje najčešće optiraju za out. Ako imamo opciju opt-in, opt-out, to su te oblasti variabilne geometrije u okviru Evropske unije. Dakle, Irska, kao i ranije Velika Britanija, bi uvek optirale za varijantu biti out, a in. Znači, učestvovati u onim aktivnostima kojim odgovaraju, ako su to aktivnosti u kojima može da se bira, ako to naravno nije obavezujuće za sve države članice. Tokom poslednjih nekoliko godina Evropska unija je usvojila zakonodavstvo u cilju jačanja borbe protiv korupcije i to su uglavnom se odnosi na standarde za zaštitu uzbunjivača od svih oblika odmazde. Takođe su revidirana pravila protiv pranja novca, posebno uspostavljanjem registara stvarnih vlasništva kompanija. Ono što sam rekla da je prvi faktor, dakle, koji se odnosi na preventivnu dimenziju borbe protiv korupcije, jesu nacionalne strategije za borbu protiv korupcije. Nacionalne strategije za borbu protiv korupcije treba da osiguraju da se odredbe o borbi protiv korupcije integrišu u sve relevantne sektore društva kako bi se imao efektivan uticaj u praksi na borbu protiv korupcije. I nekoliko država članica je zaista usvojilo sveobuhvatne nove ili revidiralo neke stare svoje strategije za borbu protiv korupcije, tako što su u tim strategijama napravile vrlo
jasno definisale specifične i merljive ciljeve borbe protiv korupcije, jasne budžete i dobro definisane odgovornosti specijalizovanih institucija koje bi se bavile borbom protiv korupcije. Pa je tako i Francuska u januaru ove godine, 2020. usvojila višegodišnji plan za borbu protiv korupcije do kraja 2022. godine i taj plan obuhvata, integriše u sebi i preventivnu i represivnu dimenziju korupcije. Države poput Bugarske, Hrvatske, Češke, Estonije, Grčke, Italije, Litvanije, Rumunije i Slovačke već nekoliko godina imaju sveobuhvatne nacionalne strategije za borbu protiv korupcije. I iz ovih imena pobrojanih država jasno vam je da strategije, nije važno imati samo strategije, jer su većina od ovih država, mislim, ne većina, ali neke od njih su poznate kao problematične, uslovno rečeno problematične države u oblasti vladavine prava i borbe protiv korupcije. Pa su, kažem tako, strategije važan element za borbu protiv korupcije, ali je njihova efikasna primjena ključna za osiguravanje napretka u ovoj oblasti. Republika Irska, kad govorimo o primjerima nacionalne strategije za borbu protiv korupcije, Republika Irska je njena vlada je objavila nameru da se efikasnije bori protiv korupcije, tako što je pratila sveobuhvatnu analizu različitih državnih tijela koja su uključena i u preventivne i u represivne mere borbe protiv korupcije. Ono po čemu se razlikuju Finska i Švedska, ali ne samo po tome, znamo da se razlikuju po mnogim drugim stvarima, jeste da se razlikuju i u pogledu borbe protiv korupcije. U kom smislu? U smislu da se one manje oslanjaju na strateški pristup, odnosno na usvajanje tih strategija i planova, već se više oslanjaju na praksu, tradiciju i visoke standarde i integriteta i transparentnosti u sprečavanju korupcije. Međutim, sada su i ove dve države u procesu pripreme nacionalnih planova, zato što su shvatili da u nekim oblastima nije dovoljno da se potpuno oslanjaju na dobru praksu svoju, odnosno tradiciju i na ove visoke standarde. Dakle, korupcija nije potpuno neutralisana, čak ni na teritorijama ovih država za koje apsolutno se karakterišu visoki standardi u mnogim oblastima, a posebno i u oblasti borbe protiv korupcije. Sad nešto o tome, o toj represivnoj dimenziji, odnosno o glavnom elementu represivne dimenzije, krivično-pravnom sistemu za borbu protiv korupcije. U tom smislu neke države članice su sprovele već reforme da bi uskladile svoje krivično zakonodavstvo sa međunarodnim antikorupcijskim standardima, pa je tako Letonija nedavno izmenila krivični zakon u pogledu definicije nekoliko krivičnih dela u vezi sa korupcijom, tako što je eliminisala određena ograničenja koja su se odnosila na oblast podmićivanja i trgovinu uticajem. Ono što je važno jeste da sudstvo, tužilaštvo i organi za sprovođenje zakona budu opremljeni odgovarajućim sredstvima, ljudskim resursima, kao i tehničkim kapacitetima. U nekim državama članicama su uvedene mere za jačanje kapaciteta institucionalnog okvira za borbu protiv korupcije i smanjenje prepreka efikasnom krivičnom gonjenju. Pa među njima je Italija, koja je u januaru 2019. godine usvojila novi antikorupcijski zakon koji je pooštrio sankcionisanje krivičnog dela korupcije. Takođe, u Italiji, odnosno u italijanskom parlamentu, je trenutno rasprava o sveobuhvatnoj reformi radi pojednostavljenja krivičnog postupka, zato što onaj odvraćajući uticaj koji treba da imaju sankcije otežava prekomerna dužina krivičnog postupka. Takođe, Španija je rešila da poveća kapacitet tužilaštva tako što izdvaja dodatne resurse i ažurira krivično zakonodavstvo kako bi se produžio rok zastarevanja za teška krivična dela i uvele strože sankcije za krivična dela povezana sa korupcijom. Slično tome je Francuska nedavno preduzela mere za reorganizaciju finansijske policije, jer je izveštaj za 2020. godinu pokazao da se broj slučajeva povezanih sa korupcijom znatno povećao. Ono što je važno u borbi protiv korupcije jeste da se napravi ravnoteža između privilegija i imuniteta koje imaju nosioci javnih funkcija i osiguravanja da se te privilegije i imuniteti ne koriste kao prepreka za potencijalno krivično gonjenje u slučajevima borbe protiv korupcije.
Dakle, da se zvaničnici ne prozivaju na svoje privilegije i imunitete, kako bi se uslovno rečeno zataškali ti slučajevi borbe protiv korupcije. Znači, mora da se nađe određena mera, odnosno ravnoteža. I Grčka je prošle godine kroz nekoliko ustavnih revizija preduzela mere za uklanjanje prepreka za krivično gonjenje korupcije na visokom nivou, dakle to je korupcija kod visokih zvaničnika, u vezi sa imunitetima i sa posebnim rokovima zastarevanja krivičnih dela korupcije. Ono što je iznenadilo Evropsku uniju jeste duboko postojanje korupcije u jednoj maloj ostrovskoj državi Malti. To je otkriveno nakon što je sprovedena istraga o atentatu na istraživačku novinarku Dafne Galiciju. Prosto ta istraga je ukazala da je korupcija duboko ukorenjena u malteško društvo i to je pojačalo zahtev za jačanjem kapaciteta za borbu protiv korupcije u ovoj maloj ostrovskoj državi i za šire reforme u segmentu vladavine prava. Takođe, drugo ubistvo istraživačkog novinara je dogodilo se u Slovačkoj, i tamo je ubijen ne samo novinar, nego i njegova verenica. To je zapravo isto pokrenulo niz reformi kao odgovor na negodovanje javnosti zbog otkrića koje je ovaj novinar objavio pre nego što je izvršen atentat na njega. Kada je o Austriji reč, o reforme u ovom sektoru odgovaraju na specifične probleme u oblastima kao što je pranje novca ili korupcija uopšte. I nakon određenih slučajeva korupcije visokog profila u Austriji, austrijska vlada je predvidela moguće reforme za jačanje kontrole nad finansiranjem političkih partija, a tu kontrolu bi sprovodio Računski sud. Koji su to zajednički problemi ili opšte rasprostranjeni problemi koji se mogu sresti u državama članicama EU u pogledu borbe protiv korupcije? Pa jedan od prvo uočljivih najprivlačljivih problema jeste nedostatak jedinstvene i objedinjene statistike u svim državama članicama. Jeste komisija napravila dve pilot zbirke zvaničnih statistika o krivičnom tretmanu slučajeva korupcije u državama članicama, ali je to pokazalo da još uvek postoje prepreke prikupljanju uporednih podataka širom Unije. Ono što postoje značajne razlike između država članica u definicijama krivičnih dela, zatim u dostupnosti podataka i u metodologiji koja se sprovodi kako bi se evidentirali ovi podaci. Takođe, jedna zabrinutost, odnosno problem, jeste efikasnost istrage, odnosno krivičnog gonjenja i donošenja presuda u slučajevima korupcije, uključujući i one slučajeve korupcije na visokom nivou. Oni su posebno osetljivi u nekim državama. Što se tiče Bugarske, u Bugarskoj je sprovedena reforma pravnog i institucionalnog antikorupcijskog okvira i to je dovelo do bolje saradnje među relevantnim institucijama. Međutim, u samoj Bugarskoj i dalje ostaju veliki izazovi u oblasti borbe protiv korupcije, zato što ove institucije, novostvorene institucije, još uvek nemaju reputaciju nezavisnosti, nepristrasnosti i objektivnosti. Dakle, nisu samo to problemi u Bugarskoj, ali to je jedan od problema u Bugarskoj. Takođe, u Hrvatskoj, ono što je problem jeste da napore onih specijalizovanih institucija koje se bave borbom protiv korupcije, ono što ih sputava jeste nedostatak istražitelja, znači nemaju administrativne kapacitete. Zatim, neefikasni pravosudni sistem u smislu da sudski postupci predugo traju i da žalbe često ometaju zatvaranje predmeta. U Slovačkoj postoji problem da je nekoliko slučajeva korupcije na visokom nivou, samo nekoliko slučajeva istraženo ili procesuirano poslednjih godina, a problem je taj što je slaba zaštita uzbunjivača i ograničen kapacitet specijalizovanih antikorupcijskih institucija koje treba da istražuju i procesuiraju u borbi protiv korupcije one koji su osumnjičeni za ta krivična dela. U Mađarskoj, iako postoji krivično gonjenje korupcije u slučaju korupcije na visokom nivou, to je vrlo ograničeno. Zašto je ograničeno? Zato što postoji stalni nedostatak, reklo bi se, odlučne akcije da se istrage i krivično gone slučajevi korupcije na visokom nivou, koji uključuju zvaničnike visokog nivoa ili njihov neposredni krug, znači bliskih saradnika. Dakle, nekako uvek fali nedostatak akcije da se te istrage zaista isprovedu do kraja.
Na kraju ovog dela gde ćemo govoriti o korupciji, koje su to mere, preventivne mere za jačanje borbe protiv korupcije? Te mere pokrivaju nekoliko područja, to su najpre etička pravila, mere za podizanje svesti, pravila o otkrivanju porekla imovine, pravila o sukobu interesa, mehanizmi interne kontrole, kao i pravila o lobiranju. Transparentnost, pristup informacijama od javnog značaja, zatim zaštita uzbunjivača i sveukupna kultura integriteta u javnom životu su ključni elementi koji omogućavaju sprečavanje i otkrivanje korupcije, odnosno koji jačaju preventivnu dimenziju korupcije. Mnoge države članice su već preduzele ili predviđaju, uskoro će uvesti neke mere za jačanje okvira za prevenciju. To znači da zakonodavstvo u toj oblasti treba da pokriva područja koja uključuju obaveze prijavljivanja imovine, pravila o sukobu interesa za sve javne službenike, uključujući i članove parlamenta, zatim transparentnost u javnim funkcijama i uspostavljanje subjekata koji su zaduženi za nadgledanje i verifikaciju prijava imovine i sukoba interesa. Sada ćemo preći na treći stub, odnosno na medijski pluralizam i slobodu medija, treći stub vladavine prava. I u ovoj oblasti većina država, odnosno gotovo sve države članice imaju uspostavljene pravne okvire za zaštitu slobode medija i pluralizma medija. Sloboda izražavanja, sloboda medija i pluralizam, kao i pristup informacijama od javnog značaja, su najčešće sadržani u ustavima država članica, ali ako nisu u ustavu, onda se nalaze u sekundarnom zakonu. Pluralizam medija, kao i sloboda medija, su, kao što sam rekla na početku, ključni pokretači vladavine prava, zato što te istrage, eventualno otkrivanje korupcije, vodi demokratskoj odgovornosti i efikasno podiže nivo svesti u ovoj preventivnoj dimenziji borbe protiv korupcije. Ono što čime nisu zadovoljni u ovoj oblasti jeste da ova ubistva novinara pomenuta u Slovačkoj i na Malti, koji su istraživali navode o korupciji i organizovanom kriminalu na visokom nivou, predstavljaju ozbiljan poziv za uzbunu širom Unije, odnosno posebno u ovim državama članicama. Takođe, ono što je zabrinjavajuće jeste da je razvoj događaja tokom pandemije dodatno potvrdio ključnu ulogu slobodnih i pluralističkih medija, odnosno usluge koje nam oni pružaju u smislu davanja informacija koje mogu činjenično da se provere. I uloga je medija da doprinose borbi protiv dezinformacija i održavanju demokratske odgovornosti. Međutim, kriza, odnosno pandemija, je otkrila da mere koje su osmišljene za borbu protiv pandemije, odnosno virusa, mogu da se koriste kao izgovor za podrivanje osnovnih prava, znači o tome smo govorili ranije, ali ne samo osnovnih prava, nego i do zloupotreba u političke svrhe. U smislu zloupotreba onih informacija koje se mogu naći na medijskom prostoru. Takođe, pandemija je pojačala inače tešku ekonomsku situaciju u ovom sektoru, u ovom medijskom sektoru, zbog toga što je dramatično pali su prihodi od oglašavanja, a situacija je posebno teška za manje igrače, odnosno za lokalne i regionalne medije, ali ne samo za njih. Ovaj prvi izveštaj o vladavini prava, na osnovu koga ja vama govorim danas već treći put u nizu, u ovom dijelu gde se odnosi na medijski pluralizam i slobode medija, fokusira se na neke elemente, znači ne na sve, nego na neke elemente medijskog pluralizma i slobode medija koji imaju uticaj na vladavinu prava. Koji su to elementi? To su nezavisnost regulatornih tela za medije, zatim transparentnost vlasništva nad medijima, potom državno oglašavanje, bezbednost novinara i pristup informacijama. Ostali aspekti medijskog pejzaža koji nisu obrađeni u ovom prvom izveštaju, a na primjer odnose se na ulogu i nezavisnost javnih servisa, bit će posmatrani u narednom periodu. Dakle, ne znači da se u sledećim izveštajima za sledeću godinu ili neku od sledećeg godine naći i ovaj element. Na osnovu čega su prikupljeni podaci o stanju u oblasti slobode medija i pluralizma medija? Na osnovu dva izvora. Prvi izvor jeste monitor pluralizma medija. To je jedno naučno sredstvo za dokumentovanje stanja medijskih sistema koji detaljno opisuje pretnje pluralizmu i slobodi medija u državama članicama, ali i u nekim državama kandidatima, jer ovaj dokument, odnosno ovo naučno sredstvo, sufinansira Evropska unija, a sprovodi ga Centar za pluralizam i slobodu medija, počevši od 2013. godine. Drugi izvor, znači pored monitora pluralizma medija, drugi izvor je Svetski indeks slobode štampe.
koji je komisija koristila u pripremi ovog izveštaja. Prvi element, dakle, medijskog pluralizma koji se odnosi na vladavinu prava jeste nezavisnost medijskih vlasti. Nezavisnost i nadležnost, kao i nadležnost medijskih vlasti su utvrđene zakonom u svim državama članicama. Međutim, politizacija medijskih vlasti je vrlo prisutna i očigledna u Mađarskoj, Poljskoj i na Malti. Takođe, postoji zabrinutost u vezi sa efikasnošću nekih nacionalnih medijskih vlasti u kontekstu resursa koje su na raspolaganju, i to u sledećim državama Bugarska, Rumunija, zatim Luksemburg, Grčka i Slovenija. Drugi element jeste transparentnost vlasništva nad medijima. U ovoj oblasti transparentnost vlasništva nad medijima, to je osnovni preduslov svake pouzdane analize pluralnosti nekog određenog medijskog tržišta. Neke države članice imaju dobro razvijene sisteme kako bi osigurale transparentnost vlasništva nad medijima. Među njima, naravno, prednjače dve najveće, Nemačka i Francuska. I to kako? U Nemačkoj postoji posebna obaveza otkrivanja vlasništva koja se odnose na sektor vesti, komercijalne emitere, mrežne medije i štampu, dok političke stranke moraju da otkriju svoje učešće u medijskim subjektima. Dakle, imaju zakonsku obavezu da otkriju svoje učešće u određenim medijskim subjektima. Sa druge strane, kad je reč o Francuskoj, medijske kompanije su dužne da javnosti otkriju svoje tri najveća vlasnika i moraju da obaveste glavni medijski organ, a to je Conseil supérieur de l'audiovisuel, kada vlasništvo ili kontrola dostignu prag od 10% ili više. Ono što je loša praksa, dakle, ovo su bile dobre prakse vlasništva nad medijima, transparentnosti u Nemačkoj i Francuskoj, loša praksa je prisutna u Češkoj i Bugarskoj i na Kipru. U Češkoj, konkretno, medijske kompanije nisu dužne da otkrivaju svoje vlasničke strukture, bilo kakve promene na njima i bilo kakve informacije koje se odnose na krajnjeg stvarnog vlasnika kompanije. Na Kipru takođe ne postoji transparentnost vlasništva u pogledu pisane i digitalne štampe, a i u Bugarskoj je očigledan nedostatak transparentnosti vlasništva nad medijima. Sljedeći element medijskog pluralizma, odnosno i slobode medija, jeste distribucija državnog oglašavanja. Šta znači državno oglašavanje? Znači, to je svako oglašavanje koje vlade, nacionalne, regionalne, lokalne i državne institucije i kompanije, državne kompanije plaćaju medijima. I to je jedan važan izvor podrške medijima. Ona može biti presudna, posebno za neprofitne društvene medije i druge manje komercijalne oblike novinarstva, posebno u ovo vreme ekonomske krize izazvane pandemijom. Što je važno u vezi sa distribucijom državnog oglašavanja jeste da postoje transparentna pravila. Ta transparentna pravila smanjuju rizik od favorizovanja, odnosno odsustvo takvih pravila povećava rizik da se javni novac, odnosno državni novac, dodeljuje određenim medijima na pristrasan način. U mnogim državama članicama ne postoji posebno zakonodavstvo koje bi osiguralo poštena i transparentna pravila o distribuciji državnog oglašavanja u medijima. Među njima, naravno, prednjači Mađarska. U nedostatku zakonodavstva i transparentnosti u distribuciji državnog oglašavanja, značajan procenat državnog oglašavanja preusmeren je u isključivo provladine medije, odnosno provladina mesta. To je otvorilo vrata vladi da vrši indirektan politički uticaj na medije. Ono što iznenađuje jeste kako je na ovu listu dospela Austrija, gde postoji relativno visok nivo državnog oglašavanja medijskim kompanijama i zato je velika zabrinutost zbog potencijalnog političkog uticaja. Rizici za pluralizam medija se povećavaju kada je ugrožena politička nezavisnost medija ili u odsustvu propisa protiv političkog mešanja političkih partija, odnosno vlasti u rad medija, ili kao rezultat pravila koje omogućavaju političkim akterima da poseduju medije. U Bugarskoj konkretno se izveštava da je vlasništvo nad nekoliko medija usko povezano sa političkim akterima, čak i ako zvanično nisu ti mediji u njihovom vlasništvu. Ali kada pitate bugarske novinare, oni će ovu situaciju karakterisati političkog mešanja u medije kao nešto što je vrlo uobičajeno i široko rasprostranjeno. Dakle, samim bugarskim novinarima i građanima nije ništa neobično što su mediji u političkom vlasništvu, odnosno što trpe uticaj političkih partija.
Opet jedan od loših đaka Mađarska i u ovoj oblasti, dakle političkog pritiska na medije. Mađarska je uspostavljanjem medijskog konglomerata KESMA, spojeno više od 470 vladinih medija, bez nadzora vlasti koja je zadužena za zaštitu konkurencije i bez nadzora medijskih vlasti, to je viđeno kao velika pretnja pluralizmu medija. Takođe na Malti, dve glavne političke partije, zastupljene u parlamentu, posjeduju i kontrolišu nad više maltiških medija i emitera. Sledeći segment jeste pravo na pristup informacijama. Pravo na pristup informacijama od javnog značaja jeste osnovni preduslov za demokratsku raspravu i nadzor javnih institucija. I ovo pravo je zagarantovano ustavom ili podzakonskim aktima u svim državama članicama. Međutim, izveštaj o stanju vladavine prava za Evropsku uniju, odnosno za države članice Evropske unije, pokazuje da postoje određene prepreke ili kašnjenja u pružanju informacija. I posebno su problemi zabeleženi u Češkoj, Rumuniji i na Malti. Došli smo do bezbednosti novinara, odnosno koje su to mere za podršku i zaštitu novinara od pretnji i napada. Novinari i drugi medijski akteri se sve češće suočavaju sa pretnjama i napadima, bilo da su ti napadi fizički, bilo da su online. I ti napadi su najčešće uzrokovani njihovim publikacijama ili njihovim radom. Prozvukovni. Najčešće, što se dešava, najčešće jesu to strateške tužbe protiv učešća javnosti, tako se zove tužba, a tužba je namenjena cenzurisanju, zastrašivanju i ućutkivanju kritičara, tako što će ih opteretiti troškovima pravne odbrane dok ne odustanu od kritike. Zatim, pretnje fizičkoj sigurnosti i pravi fizički napadi na novinare, zatim uznemiravanje na mreži, posebno su žene žrtve uznemiravanja, žene novinarke su žrtve uznemiravanja na mreži, zatim klevetničke kampanje, zastrašivanje ili politički orijentisane pretnje. Pretnje, napadi ili blaćenja, kampanje blaćenja prijavljuju se u nekoliko država članica, naravno Mađarska, Hrvatska, Bugarska, ali i Slovenija i Španija. Ovakve pretnje imaju zastrašujući efekat na novinare i povlače rizik kod smanjenja javne rasprave o kontroverznim društvenim pitanjima. Mnoge države članice su razvile i dobre prakse i uspostavile neke strukture koje nude određene mere zaštite za novinare koji su žrtve napada, pa tako u Belgiji Flamansko udruženje novinara je uspostavilo posebnu telefonsku liniju za fizičku ili verbalnu agresiju na novinare, a u Italiji je uspostavljen koordinacioni centar koji se bavi napadima protiv novinara. U Holandiji takođe jedna dobra praksa da je zaključen protokol između javnog tužilaštva, policije, društva glavnih urednika i udruženja novinara. Protokol je usmeren na smanjenje pretnji, nasilja i agresije nad novinarima. I na kraju Švedska, takođe jedan dobar primjer, uspostavila je nacionalne kontakt tačke i dodelila dodatne ljudske i finansijske resurse za podršku novinarima kako bi bolje istražili zločine iz mržnje. Time smo danas završili dakle, drugi i treći stub vladavine prava i sljedeći put ćemo nastaviti četvrtim stubom, to su neki ostali mehanizmi za kontrolu, kontrole ravnoteže i tako ćemo zapravo zaokružiti taj niz od četiri tribine posvećene vladavini prava, a onda ćemo se baviti situacijom u Srbiji u pogledu vladavine prava, sigurno jedno dve tribine. Hvala na pažnji.